Lijep pozdrav poštovani gledaoci, gledate Minut vijesti. 2014. godinu bosansko-hercegovačke institucije počele su trošeći 7 maraka po sekundi više nego prethodne godine. Pokazuje to resetovani brojač javnih financija u Sarajevu. Jedna sekunda poreske obveznike u novoj godini košta 292 marke. Od 1. januara u Bosni i Hercegovini su skuplje cigarete od 10 do 50 feninga po kutiji. Riječ je o redovnoj korekciji akciza u skladu sa Zakonom o akcizama, europskim direktivama, ali i obavezama iz pisma namjere sa Međunarodnim monetarnim fondom, saopšteno iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. 4 osobe su poginule u saobraćajnim nesrećama u novogodišnjoj noći. 18-godišnji Hasib Z iz Viteza poginuo je na putu između Turbeta i Šešića kod Travnika. Teške povrede zadobili su 19-godišnji Boris O i 25-godišnji Zoran K, također iz Viteza. Na cesti između Mudrika i Babanovca sa puta je sletilo vozilo Fiat u kojem je nastradao vozač 20-godišnji Belmir iz Turbeta. U saobraćajnoj nesreći na izlazu iz Bosanskog Novog poginuo je 81-godišnji pješak Stevo Šarac iz Tješnjaka, kojeg je u mjestu Rudice udario Fiat Punto, kojim je upravljao 21-godišnji Marko Bijeljac. Novogodišnje slavlje u glavnom gradu Bosne i Hercegovine obilježilo je nekoliko incidenata. U tuči u Bosanskom kulturnom centru dvije osobe zadobile su teške povrede, jedna od njih po život opasne. U kantonu Sarajevo zabilježene su 22 saobraćajne nezgode, u kojima su 4 osobe lakše povrijeđene. U hitnu pomoć primljeno je 412 pacijenata. Oduzeto je mnogo pirotehničkih sredstava, a vatrogasci su imali 8 intervencija. Gledali ste Minut vijesti. Doviđenja.